Na osnovu izveštaja Zavoda za javno zdravlje Leskovac, na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije zaključeno da je epidemiološka situacija znatno povoljnija, jer se beleži pad broja novozaraženih i hospitalizovanih lica u COVID bolnici. Za doček nove 2022. godine na Širokoj čaršiji biće organizovana lutrija uz nastup lokalnih muzičara i trubača. Koncert velikih muzičkih zvezda i ove godine će izostati. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala uhapsili 11 osoba, među kojima je i I.A. rođen 1964. godine iz Vlasotinca zbog sumnje da su izvršili krivična dela prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Na osnovu izveštaja Zavoda za javno zdravlje Leskovac na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije zaključeno je da je epidemiološka situacija znatno povoljnija jer se beleži pad broja novozaraženih i hospitalizovanih lica u COVID bolnici. Na ovom zasedanju usvojen je i predlog godišnje plana rada Kriznog štaba za 2022. kao i predlog odluke o određivanju subjekta od posebnog značaja za zaštitu i spasavanje. U okviru tačke dnevnog reda koja je podrazumevala podnošenje izveštaja Zavoda za javno zdravlje o epidemiološkoj situaciji na teritoriji Leskovca, navedeno je i da broj vakcinisanih građana još uvek nije prešao 50%. Dve doze vakcine primilo je 47,8% odraslog stanovništva, dok su trećom vakcinisana 24%. Od 78. nedelje, kada je registrovan najveći broj obolelih, 1498 na okrugu, 1042 na gradu, na teritoriji grada Leskovca, zapaža se trend pada broja novozaraženih sa očekivanim dnevnim oscilacijama na nedeljnom nivou, a ukupan pad broja obolelih za posmatrani period je 90%, kako na teritoriji okruga, tako i na teritoriji grada Leskovca. Prosečne vrednosti procenata pozitivnosti su u padu, a kretale su se od 41,8 do 9% na teritoriji grada Leskovca, koliko je zabeleženo u prošloj nedelji. Članovi Kriznog štaba dali su odobrenje predlogu odluke o usvajanju plana zaštite i spasavanja koji je upućen gradskom veću na dalje razmatranje. Na osnovu ugovora o pružanju usluga izrade procene ugroženosti od elementarnih nepogoda i nesreća sa planom zaštite i spasavanja u vanrednim situacijama za potrebe grada Leskovca, zaključenim između grada Leskovca, Odeljenja za javne nabavke i privatne licenciranje kuće Grove Security iz Beograda, izrađen je plan zaštite i spasavanja grada Leskovca od strane pomenute ovlašćene kuće, a sve shodno članu 19 Zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama. Shodno članu 25 stav 2 tačka 6 ovog zakona, na ovaj plan pozitivno mišljenje, odnosno saglasnost je dalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Sektor za vanredne situacije u Leskovcu. Nakon razrešenja pojedinih članova štaba za vanredne situacije došlo je i do promene u stručno-operativnom timu za poslove suzbijanja zaraznih bolesti i RHB zaštitu, pa će Aleksandru Nikolić, donedavnu direktorku Zavoda za javno zdravlje, zameniti Ivan Sokolović, sadašnji direktor, a doktorku Lidiju Dimitrijević zameniće Ana Janković-Stojanović. Kao što je na sednici Kriznog štaba rečeno da je epidemiološka situacija na području Jablaničkog okruga povoljnija u odnosu na prethodni period i poslednji izveštaj Zavoda za javno zdravlje Leskovac pokazuje da je nastavljen trend pada broja novozaraženih od COVID-19. Naime, danas je na području okruga registrovano 17 novoobolelih od 395 testiranih osoba. Od ovog broja 8 osoba je iz Leskovca, 4 iz Bojnika, 3 su iz Vlasotinca i 1 novozaraženi je iz Lebana. U Leskovačkoj COVID bolnici hospitalizovana su 42 pacijenta, od kojih je 31 na kiseoničnoj terapiji. Bilo je 5 prijema i 8 otpusta. Subvencije u iznosu od 10 miliona dinara koje je lokalna samouprava opredelila za javno preduzeće Pijaca biće usmerene ka izmirenju starih dugovanja, rekao je gostujući u jutarnjem programu televizije Leskovac Milan Stojković, direktor ovog preduzeća. Pored toga, jedan od važnijih planova za narednu godinu je rešenje problema prezaposlenosti sa kojim se Pijaca susreće godinama unazad. Od ukupno 10 miliona dinara, 8 će otići na izmirenje zaostalih dugovanja prema kompaniji Por Werner i Weber, a 2 miliona dinara za Elektroprivredu Srbije.
Nasleđena, ali i u međuvremenu nastala dugovanja znatno otežavaju rad javnog preduzeća Pijaca. Menadžment i moji saradnici bili su svesni nasleđenih dugovanja, bili su svesni da moramo dati još 5-10% više od sebe, tako da bi se i ovom prilikom zahvalio svim zaposlenima koji su prepoznali tu našu inicijativu i sprovodili sve radne zadatke na vrlo, vrlo zadovoljavajućem nivou. Ja sam ponosan na činjenicu da je 2021. godina u kojoj sam kasnije postao direktor preduzeća prošla bez jednog dana zaostatka u zaradama, pre svega bez jednog dana blokade naših računa i nijedan sudski spor nije bio izgubljen u ovoj 2021. Poslovna aktivnost Pijace godinama je opadala, a samim tim došlo je do smanjenja potrebe za radnom snagom. U prvih 9 meseci ove godine broj radnika je sa 94 smanjen na 86. Ipak, prema rečima direktora Stojkovića, optimalan broj zaposlenih je 65. Još jednom napominjem, ne radi se o otkazima. Tako je, to najbitnije. Ljudi se najviše boje otkaza, što je normalno danas u ovim turbulentnim vremenima. Radi se o sporazumnim raskidima ugovora, već prolaze naravno i kroz preduzeće ankete, dakle već desetoro ljudi je spremno da uz otpremnine dobrovoljno napusti preduzeće, uz otpremnine napominjem, jer je to vrlo važno, nakon prestanka rada, isplaćuju se sve zaostale zarade po zakonu, isplaćuju se otpremnine i na neki način su naši zaposleni finansijski i socijalno sagledani. Inače, u okviru javnog preduzeća Pijaca posluju 3 zelene, stočna i kvantaška pijaca. Za organizovani doček nove 2022. godine na Širokoj čaršiji za građane će biti priređena lutrija uz nastup lokalnih muzičara i trubača, kao i uz posluženje roštilja, čaja i vina, rekao je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Koncert velikih muzičkih zvezda i ove godine će izostati. Za organizovanje lutrije iz gradske kase biće izdvojena sredstva u visini od 600.000 dinara koja će biti usmerena ka turističkoj organizaciji grada za nabavku nagrada. Jedan deo poklona biće obezbeđen i kroz različite donacije. Mi prebacamo turistička organizacija ide 3 nabavke po 200.000 dinara od različitih nabavljača da bi različite potrebe građana zadovoljila. U planu je da se određena novčana sredstva i ove godine opredele za lečenje dece obolele od malignih bolesti. S druge strane, koncerti velikih muzičkih imena će izostati. S obzirom da znamo cene kakve su, recimo Zdravko Čolić u Kotoru 140.000 evra, znamo da je svojevremeno pre COVID-a nama, gospodin Ceca Veličković, u pregovoru, kad kažem nama, to znači s turističkom organizacijom, traži čak i 100.000 evra, smatram su to enormno visoke cene i enormno velika potraživanja za sredine, makar kakav je grad Leskovac. Pričamo o novogodišnjim događajima kada su cene 3 puta pa i 5 puta veće nego realne. Lutrija će biti potpuno besplatna, a plan je da se u novogodišnjoj noći nagradi 100 građana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala u saradnji sa posebnim tužilaštvom za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, uhapsili su 11 osoba, među kojima je i I.A. rođen 1964. godine iz Vlasotinca. Uhapšeni se sumnjiče da su izvršili krivična dela prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju, iskorišćavanje računarske mreže ili komunikacije drugim tehničkim sredstvima za izvršenje krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnom licu i polno uznemiravanje. Svi oni se terete da su u dužem vremenskom periodu preuzimali, čuvali na hard diskovima računara i delili sadržaje nastale iskorišćavanjem dece u pornografske svrhe. Također, sumnja se da su putem društvenih mreža komunicirali sa maloletnicima, slali im fotografije i videozapise pornografske sadržine i pribavili sadržaje nastale eksploatacijom maloletnika, ali i ugovarali sastanak sa njima zbog seksualnog odnosa.
Prilikom pretresa stanova osumnjičenih pronađena je velika količina videoklipova i fotografija nastalih iskorišćavanjem maloletnih lica u pornografske svrhe, sadržaj i seksualne eksploatacije dece od 5 do 12 godina, kao i druge fotografije i videozapisi na kojima su deca zloupotrebljena u pornografske svrhe. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivične prijave biti privedeni nadležnom tužilaštvu. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bojniku zadržali su noćas 37-godišnjeg muškarca koji je vozio Fiestu sa 2,35 promila alkohola u organizmu, a potom sleteo sa puta i udario u zaštitnu ogradu, navodi se u saopštenju Policijske uprave Leskovac. U ovoj nezgodi je povređen njegov 46-godišnji suvozač. Protiv vozača će, zbog nasilničke vožnje, biti podneta prekršajna prijava po Zakonu o bezbednosti javnog saobraćaja na putevima. U nastavku panorame saznaćete koja ustanova kulture obeležava 40 godina rada i postojanja i kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Nakon jučerašnje isplate iz budžeta grada, sume od 3,8 miliona za oblast obrazovanja, danas je izdvojeno dodatnih 4,35 miliona dinara na ime redovnih troškova funkcionisanja vaspitno-obrazovnih ustanova na teritoriji grada Leskovca. Navedeno je u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca. Pored ovog iznosa, isplaćeno je i 2,97 miliona dinara za izgradnju ograde u osnovnoj školi u Brestovcu. Obeležavanje 40 godina rada i postojanja Leskovačkog kulturnog centra započeće sutra promocijom novog broja časopisa Naše stvaranje, a završit će se 24. decembra svečanom akademijom u sali Narodnog pozorišta. U ovom periodu, kroz 7 dana programa, bit će predstavljeni najvažniji segmenti funkcionisanja ove ustanove kulture, koja je sa radom počela daleke 1981. rečeno je na konferenciji za novinare. Značajan jubilej Leskovački kulturni centar obeležit će programom kojim će najvažnije aktivnosti same ustanove biti predstavljene tematski po danima. Prepoznatljiva pre svega po brojnim festivalima, ova ustanova je ne manje značajna i po svom prostoru, a najnovije ulaganje podrazumevalo je uređenje prostora za mlade. Programom koji smo pripremili želimo da damo, da akcenat stavimo svakog dana na jedan od 10 različitih programa koji postoji u okviru Leskovačkog kulturnog centra. Poslednjim godinama mnogo toga uradili na promeni i sređivanju ovog prostora, a ono što nas očekuje već krajem januara jeste ono o čemu smo poslednjih godinu dana češće pričali, to je adaptacija prostora nekadašnjeg salona knjiga u kome se trenutno odvijaju radovi, tako da će Leskovčani, odnosno mlađa publika Leskovačka, naša omladina, imati jedan kutak, jedan prostor u kome će moći da stvara. Drugog dana obeležavanja jubileja u Velikom holu biće održano muzičko-poetsko veče amaterskog programa LKC-a. Petak je rezervisan za otvaranje izložbe Pogled u jesen Radeta Filipovića, majstora fotografije Fotosaveza Srbije. Narednog ponedeljka javnosti će biti predstavljena i ostvarenja nastala na likovnim kolonijama Vlasina, izbor iz fonda Leskovačkog kulturnog centra autora Srđana Markovića. Zahvaljujući ovoj likovnoj koloniji koja ima gotovo 5 decenija kontinuiranog rada, Leskovački kulturni centar ima bogat fond slika i on broji preko 700 dela, tako da mi prvi put na ovaj način autorskom izložbom izlazimo u javnost. U utorak 21. decembra u holu na spratu biće održana tribina u krupnom planu na kojoj će gost biti reditelj Srdan Golubović. Četvrtak je rezervisan za predstavu Bliži nebu dramatera LKC, dok je za samu završnicu obeležavanja 40 godina rada i postojanja Leskovačkog kulturnog centra planirana svečana akademija u petak 24. decembra sa početkom od 13 časova u Narodnom pozorištu.
A sada da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Republički hidrometeorološki zavod za sredu najavljuje jutarnji mraz sa mestimično maglom. Tokom dana pretežno oblačno i suvo. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -4 do -1, a najviše od 0 do 4 stepena. Nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima kao i astmatičarima u jutarnjim satima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova i smanjenja radne sposobnosti. I u četvrtak slično vreme. Mrazi, mestimično magla, a tokom dana pretežno oblačno. U nižim predelima mestimično slaba kiša i sneg, a u brdsko-planinskim samo sneg. Vetar slab i umeren, uglavnom zapadni. Minimalna temperatura od -4 do 2, maksimalna od 1 do 4 stepena. I da pogledamo još jednom pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnji dan. Na osnovu izveštaja Zavoda za javno zdravlje Leskovac, na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije zaključeno da je epidemiološka situacija znatno povoljnija, jer se beleži pad broja novozaraženih i hospitalizovanih lica u COVID bolnici. Za doček nove 2022. godine na Širokoj čaršiji biće organizovana lutrija uz nastup lokalnih muzičara i trubača. Koncert velikih muzičkih zvezda i ove godine će izostati. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala uhapsili 11 osoba, među kojima je i I.A. rođen 1964. godine iz Vlasotinca zbog sumnje da su izvršili krivična dela prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Hvala na pažnji. Ostanite uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.